laserska epilacija, Mediostar, Kutera i Aleksandri laserima, njemačke, američke i italijanske proizvodnje, trajno odstranjivanje do 90% dlačica, rješavanje problema urasle dlake, samo u Farah centrima u Tuzli i Sarajevu. U emisiji Crno i bijelo donosimo usvojen izvještaj o izvršenju budžeta Tuzlanskog kantona za 2016. godinu. Veliki interes poslodavaca za finansiranje programa zapošljavanja. Javni poziv za podršku razvoja poduzetništva. Kako se boriti sa proljetnim umorom? Gledajte Crno i bijelo jer vrijeme je za istinu. Beko, brend broj 1 u prodaji samostojećih uređaja u Evropi, nudi vam pametna rješenja. Gentle Care tehnologija, mašina za veš, produžava životni vijek vašoj nježnoj pamučnoj odjeći. Birajte Beko, kao i 440 miliona korisnika u svijetu. Od sada Beko mašine za veš, kapaciteta 7 do 11 kg, dolaze sa poklonu sisivačem za vaš dom. U svim Beko shopovima i kod ovlaštenih distributera. Beko, oficijalni partner vaše svakodnevnice. Cijenjeni gledatelji, dobar vam dan u emisiji Crno i bijelo. Povodom obilježavanja Dana pobjede nad fašizmom, Dana zlatnih Ljiljana, Dana logoraša i Dana Europe, danas je u Tuzli na spomen obilježjima na Slanoj banji položeno cvijeće i odata počast braniteljima Bosne i Hercegovine. Delegacija vlade Tuzlanskog kantona cvijeće je položila na partizanskom spomen obilježju, spomeniku poginulim braniteljima Tuzle i Bosne i Hercegovine 92-95. Godina, spomeniku zlatnim Ljiljanima i mezarju groblju civilnih žrtava rata. Važno je istaći ovdje dakle, da ne možemo govoriti samo o fašizmu u ratu 41-45. Jednakom silom fašizma su se susreli borci u oslobodilačkog rata 92-95. Godina. Obzirom da ideje fašizma nisu mrtve, vidimo u Europi da čak šta više jačaju, važno je sjećati se ovih dana. Vlada Tuzlanskog kantona usvojila je danas izvještaj o izvršenju budžeta Tuzlanskog kantona za period 1.1. do 31.12.2016. godine. Sa zadovoljstvom je istaknuto da je kantonalna vlada prvi put nakon 10 godina ostvarila pozitivan financijski rezultat. Posmatrajući ukupne ostvarene prihode i primitke budžeta Tuzlanskog kantona za period januar-decembar 2016. godine u odnosu na izvršene rashode i izdatke, evidentirano je da je budžet u 2016. godini ostvario ukupan financijski rezultat, suficit u iznosu od preko 3,5 miliona konvertibilnih maraka. U isto vrijeme vlada nije imala bilo kakvih primitaka po osnovu kreditnih zaduženja. Sve ovo rezultat je više vladinih mjera koje su provedene u 2016. godini, ali izmjene određenih zakonskih propisa. Zakon o koncesijama smo izmijenili, zatim smo izmijenili zakon o čini se obavezno zdravstveno osiguranju gdje smo omogućili da izvršimo određen otpis obaveza koji smo imali prema Fondu zdravstvenog osiguranja Tuzla. Tako da smo i na rashodovnoj strani uspjeli znači, da ostvarimo uštede po svim segmentima. Ministar Suljkanović ističe da je u usporedbi sa financijskim rezultatima drugih kantona Tuzlanski kanton ostvario najbolji financijski rezultat i time dodatno pokazao svoju financijsku odgovornost i disciplinu te istinsku opredjeljenost za stabilizaciju financijskih prilika u našem kantonu. Jer smo sa 93 miliona i 360 hiljada akumuliranog deficita koji smo zatekli pri preuzimanju mandata uspjeli smanjiti akumulirani deficit na 45,9 miliona, što je još uvijek velika cifra i opterećuje poslovanje Tuzlanskog kantona, ali je daleko podnošljivije i prihvatljivije stanje u odnosu na ta 93 miliona i 360 hiljada maraka. Na sjednici vlade Tuzlanskog kantona istaknuti su i pozitivni pomaci kada su u pitanju ulaganja iz budžeta u obrazovanje te u Međunarodni aerodrom Tuzla, što je doprinijelo razvoju privrede i unapređenju komunikacije sa svijetom. Također, sva preduzeća nad kojima vlada kantona ima upravljačka prava ostvarila su u 2016. godini pozitivne financijske rezultate poslovanja.
Grad Tuzla raspisuje javni poziv za sudjelovanje u programu raspodjele sredstava iz budžeta grada Tuzla namijenjenih za podršku razvoja poduzetništva na području grada Tuzla za 2017. godinu. Ovaj javni poziv otvoren je za sve samostalne djelatnosti i privredna društva registrirana na području grada Tuzla u 2017. godini, kao i za već postojeća registrirana fizička i pravna lica koja povećavaju broj zaposlenih u 2017. godini zapošljavanjem osoba sa područja grada Tuzla, kao i nezaposlenih osoba sa invaliditetom. Detaljne informacije o uvjetima za apliciranje i kriterijima za ostvarivanje novčane podrške navedene su u tekstu javnog poziva i prijavnim obrascima za sudjelovanje u jednom od sljedećih projekata: zapošljavanje i nova radna mjesta, sigurni start i zapošljavanje ranjivih kategorija, koji će biti objavljeni na web stranici grada Tuzla, odnosno dostupni u službi za ekonomski razvoj i društvene djelatnosti grada Tuzla. U roku od 10 minuta javni poziv za zapošljavanje i samozapošljavanje za Tuzlanski kanton zatvoreni su jer se u kratkom vremenu prijavio dovoljan broj poslodavaca. Naime, Federalni zavod za zapošljavanje na web stranici jučer u 8 sati otvorio linkove za prijavu koji su, kako navode u službi za zapošljavanje Tuzlanskog kantona, zaključani za 5 do 10 minuta. Zbog velikog interesa poslodavaca iz Federalnog zavoda za zapošljavanje najavljuju i treći javni poziv. Služba za zapošljavanje svake godine u saradnji sa Federalnim zavodom za zapošljavanje realizuje programe sufinansiranja zapošljavanja i samozapošljavanja. Za 2017. godinu Federalni zavod je u ovu svrhu izdvojio 4 miliona 266 hiljada konvertibilnih maraka. O tome koliki je interes poslodavaca najbolje govori podatak da je prvi javni poziv koji je objavljen 2. marta zatvoren u roku od sat vremena, dok je drugi poziv koji je objavljen 8. maja zatvoren u roku od 5 do 10 minuta. Rezultati prvog javnog poziva pokazuju opravdanost ovakvih programa. Uposleno je za zapošljavanje negdje oko 737 osoba, a za samozapošljavanje oko 57, s tim da je 51 samostalni djelatnik i 6 radnika, jer oni po startupu imaju mogućnost da zaposle još jednog radnika na period od 6 mjeseci koji također zavod refundira. Treći javni poziv trebao bi biti objavljen u septembru. Kao i prethodna dva, namijenjen je isključivo za poslodavce koji apliciraju za upošljavanje nezaposlenih osoba, no to ne znači da nezaposlene osobe trebaju čekati da ih neko nazove i ponudi im posao. Ono što nezaposlena lica do sada su radili i što treba da rade jeste da posjećuju poslodavce, potencijalne poslodavce kod kojih bi htjeli raditi, voljeli raditi ili ima prostora za rad, da im se obrate i da ostave svoje podatke kako bi poslodavci mogli aplicirati na javni poziv i uzeti u obzir njihove prijave. Javni poziv se u elektronskoj formi objavljuje svaki put tačno u 8 sati ujutro, kada se poslodavcima otvaraju linkovi sa tabelama koje popunjavaju direktno, bez mogućnosti da ranije ispune obrazac, zbog čega brzina ispunjavanja i unošenja podataka igra veliku ulogu. Aplikacija je koncipirana na način da poslodavci koji su prošli imaju odmah podatak da su uspjeli, jer dobiju prijavu koju je potrebno odštampati i u roku od 30 dana uz ostalu dokumentaciju predati u nadležni općinski biro za zapošljavanje. U Tuzli je danas počela realizacija zanimljivog projekta koji će omogućiti jačanje poslovnih sposobnosti, kompetencija i stepena zapošljavanja marginaliziranih mladih osoba, prvenstveno mladih bez roditeljskog staranja, kao i mladih koji su pod rizikom od gubitka roditeljskog staranja. Sredstva za realizaciju projekta u Sarajevu i Tuzli je osigurala Vlada Republike Njemačke. SOS program za mlade i S-centar će se realizirati u naredne 3 godine i pružit će podršku za 180 mladih ljudi iz marginaliziranih socijalnih grupa sa šireg područja Tuzle s ciljem ostvarivanja njihove socijalne i ekonomske nezavisnosti. Partneri u realizaciji programa ekonomskog jačanja mladih su Ministarstvo za rad, socijalnu politiku i povratak Tuzlanskog kantona i grad Tuzla. Ono što je jako bitno naglasiti jeste da sve ovo radimo u skladu sa analizom tržišta rada, odnosno potrebama poslodavaca. Nadamo se da će mladi iskoristiti priliku u sklopu Centra za mlade te na taj način steći dodatne kompetencije i biti što konkurentniji na tržištu rada.
SOS program za mlade i S-centar osim u Tuzli realizira se i u Sarajevu, a početna vrijednost je 2 milijuna konvertibilnih maraka za prve 3 godine, ali će SOS kao organizacija i nakon isteka tog roka nastaviti aktivnosti. Prema riječima ministra za rad, socijalnu politiku i povratak u vlade Tuzlanskog kantona Zorana Jovanovića, velika je uloga aktivnosti koje sprovode SOS dječja sela u Bosni i Hercegovini. Identifikovali su onaj problem u Bosni i Hercegovini, problem mladih ljudi i problem nezaposlenosti u Bosni i Hercegovini. Kroz taj projekat, znači evo, u narednom periodu nastojeći da pokušaju mladim ljudima da se edukuju, da rade projekte i da kroz blagovremenu informaciju koja treba da znači 50% uspjeha pokušaju riješiti problem nezaposlenosti u Bosni i Hercegovini. Ovaj program će u narednom periodu mladim ljudima omogućiti kvalitetan pristup informacijama, olakšati im socijalnu integraciju, pružiti podršku u sticanju životnih vještina te vještina zapošljavanja, što će doprinijeti njihovoj financijskoj samostalnosti. Podatak da je stopa nezaposlenosti među mladim ljudima čak 63%, a da 77% njih želi napustiti Bosnu i Hercegovinu, neki privremeno, a značajan broj trajno, zvuči alarmantno, istakao je nacionalni direktor SOS dječjih sela u Bosni i Hercegovini. Mi imamo formalno obrazovanje, međutim, kroz formalno obrazovanje mladi ne dobijaju one kompetencije ili znanja koje poslodavac traži. Protokol koji je potpisan u Tuzli obuhvata i nastavak dugogodišnje saradnje vezane za smještaj djece u porodični model zaštite SOS dječjih sela Bosne i Hercegovine, prevenciju izdvajanja djece iz porodica i promociju prava djece. I dok se u prirodi sve budi, u ljudskom organizmu kao da se stanice tek uspavljuju. Umjesto da živnemo, mi smo sve usporeniji i umorniji. Proljetni umor zapravo je osjećaj pojačanog umora koji se javlja u rano proljeće tokom marta. Taj se osjećaj proteže i u aprilu, te polako nestaje s dolaskom toplih dana u maju. Radi se o normalnom fiziološkom procesu. Proljetni umor je karakterističan za sve ljude u većem ili manjem obimu. Proljetni umor zapravo predstavlja osjećaj pojačanog umora i javlja se kod svih osoba, bez obzira na dob i spol. No istraživanja su ipak pokazala da su proljetnom umoru podložnije žene, posebno porodilje. Proljetni umor počinje u martu sa prvim proljetnim zrakama sunca, te se proteže tokom cijelog aprila i maja, sve dok se priroda potpuno ne probudi. Radi se zapravo o jednom sindromu koji je uvjetovan poremećajem i smanjenjem imunološke odbrane u organizmu. Zašto se to događa? Mi se preko zime ulijenimo, jedemo malo težu hranu, manje se krećemo, temperature su niže, naš metabolizam je sporiji i nekako sa buđenjem proljeća dođe na naplatu taj naš način života preko zime i kad se priroda budi, kad sve buja i cvjeta, mi se paradoksalno osjećamo umornim. Naučnici proljetni umor najviše povezuju sa nedostatkom vitamina C, jer je tokom zime vrlo teško naći namirnice koje obiluju C vitaminom, te se dešava da po odlasku zime, a po dolasku toplijih dana, rezerve C vitamina budu iscrpljene, a odbrambeni sistem nije toliko jak, te i tijelo postaje podložno raznim infekcijama, umoru i iscrpljenosti. Prvo što možemo uraditi da sebi pomognemo je znači da malo promijenimo način života, da se više krećemo, da boravimo više u prirodi i da promijenimo način i režim ishrane, da ishranu obogatimo vitaminima, obavezno, znači vitamin C, vitamini iz skupine B kompleksa, vitamin E, magnezij, lecitin, to su znači one stvari koje nam mogu pomoći da malo podignemo svoj imunološki sistem i da malo živnemo. Ljekari preporučuju i da se bavite stvarima koje vas čine sretnim, sebi priuštite tople kupke, te dan otpočnite tuširanjem, najprije mlakom, a potom hladnom vodom, kako bi potakli cirkulaciju i metabolizam. Dan je potrebno započeti i sa velikom količinom tečnosti, a tokom dana preporučljivo je jesti manje i češće obroke koji obiluju svježim voćem i povrćem. Emisija Crno i bijelo je završena. Ukoliko želite saznati više vijesti koje su obilježile dan, posjetite naš web portal ili teletekst. Snimke sadržaja pronaći ćete na YouTube kanalu. Redakcija @rtvslon.ba je e-mail na koji nas možete kontaktirati. Do gledanja. Lijep pozdrav.